URA je spremna za bilo kakav dogovor na Cetinju kako bi sa političke scene uklonili DPS. Jasan je nosilac liste tog građanskog pokreta u Prijestonici u obraćanju odbornicima SDA, od kojih zavisi formiranje vlasti. Da svi znaju, i gospodin Gazivoda i gospodin Ivanović, da građanski pokret URA nema nikakvih zahtjeva, jer nijedan zahtjev personalni, nijedna funkcija, nijedna pozicija nije bitnija od prosperiteta Cetinja i nijedna pozicija nije bitnija od oslobađanja Cetinja od kriminalaca i mafijaša koji su batinali naše Cetinjane na tom izbornom danu. URA je juče pozvala SD na razgovore o formiranju vlasti na Cetinju i, kako kažu, očekuju pregovarački tim koji bi trebalo da odredi ta partija jer to mora proći stranačke organe. Inače, zbog atmosfere u kojoj su održani izbori u 4 opštine, a posebno u Prijestonici, predstavnici URA nisu potpisali zapisnike sa biračkih mjesta. Lider Dritan Abazović također objašnjava da to nije u kontradikciji sa pregovorima o formiranju vlasti sa SD-om, jer je, kako ističe, svaki mandat opozicije čist kao suza. Teza koja često se napominje, a napravit ću paralelu sa opštinama na Primorju, da opozicija ne priznaje izbore tamo gdje je izgubila, a priznaje tamo gdje je dobila. To nije tačno. Opozicija tvrdi i građanski pokret URA tvrdi da svi izbori u Crnoj Gori su neregularni. Cilj je samo da se maknu poluge DPS-a da i naredne izbore ne bi čekali u ovakvoj atmosferi. Makar u gradovima gdje je to moguće. Tako da i naš uput koji je Filip sada izrekao prema SD-u je u tom pravcu. Dajte da učinimo nešto da naredne izbore u Prijestonici ili u nekom drugom gradu, gdje opozicija može da formira većinu, ne organizuju kriminalci i ne bude organizovan u ovakvoj atmosferi, nego da bude organizovan onako kako predviđa Ustav i zakon. URA će biti domaćin narednog sastanka opozicije na državnom nivou, koji Abazović očekuje narednih dana. Dakle, te teme koje su ostale, jer su bili u oči lokalnih izbora i onda je atmosfera učinjela svoje aktivnosti svih partija koji su učestvovali na izbore. I drugo, vjerovatno će se kao neki rezultati ovoga što se desilo prošle nedelje pokrenuti neke teme. URA se neće vratiti u parlament, poručio je Abazović i dodao da bojkot Skupštine i dalje ima smisla.